sklopu realizacije programa poslovanja direkcije danas vršimo realizaciju ugovora obeležavanje horizontalno ulica, glavnih ulica i ulica koje se priključuju na glavne ulice u opštini Vlasnice. Ovo je jedan od projekata, mi smo najavili ranije na konferenciji štampu da ćemo znači, realizovati program poslovanja i ovaj projekat je krenuo danas, bit će u narednih nekoliko dana realizovan, a imamo još projekat koji se realizuje, to je održavanje ulične rasvete koji je počeo pre dva dana, tri, i projekat ovaj, u petak u 12 sati je 22. otvaranje ponude za letnje održavanje puteva i ulica. Bliže podatke o projektu, znači koje ulice se obeležavaju, koliko je finansijska konstrukcija i koliko je, koji je vremenski period, daće vam nadzorni organ i tehnički direktor Miroslav Nedjelović. Kao što je direktor rekao u okviru realizacije programa poslovanja za 2014. godinu, a kako smo najavili pre desetak dana, danas smo evo krenuli sa obeležavanjem horizontalne signalizacije na ulicama u Vlasnicu. Tome je prethodio tender koji je kao najpovoljniji izvođač radova izabran je signalizacija SDM iz Niša. Ugovorena vrednost radova je 311.750 dinara, a stvarna vrednost utvrdit će se nakon završetka projekta. Obeležavamo deo ulice 29. novembar, trg Dragoljuba Petkovića Stoleta, 12. brigade, Dušanovu, trg Oslobođenja, ulicu Avnoja, Vinogradarsku, Nemanjinu i deo ulice 22. divizije. Akcenat je stavljen na obeležavanje pešačkih prelaza s obzirom da su ulice 29. novembar, Dušanova, 12. brigade Avnoja, Vinogradarska i 22. divizije deo magistralnog puta M9 koji prolazi kroz Vlasnice, tako da je u nadležnosti Srbija puteva da odrede, da urade horizontalnu signalizaciju, odnosno razdelnu liniju, osovinu ulice, a pešačke prelaze obeležava Direkcija za urbanizam i izgradnju. Pored tih ulica bit će i ulica Siniše Janjića, pardon, Lole Ribara, koja vodi od opštine do školskih centara. I tu će biti obeleženi i ležeći policajci, pešački prelazi i razdelna linija.